Izgradnja Omladinskog kulturnog centra na Zlatiboru realizuje se zajedničkim sredstvima Ministarstva za turizam i opštine Čajetina. Radovi su počeli septembra prošle godine i već se završava prva faza gradnje. Ovaj objekat imaće 1800 kvadrata, raspolagaće salom za bioskopske projekcije i pozorišne predstave, imaće galeriju, biblioteku i prostor za različite omladinske i kulturne sadržaje. Vrednost celog projekta je oko 130 miliona dinara. Prva faza je koštala oko 53 miliona, od čega je Ministarstvo turizma izdvojilo oko 20. Arsen Đurić, zamenik predsednika opštine Čajetina, kaže da radovi za sada idu planiranom dinamikom i da se nada da će bar jedan veći deo Omladinskog kulturnog centra biti u funkciji već od nove godine. Prva faza radova završava se u narednih 15 dana, druga treba da otpočne oko 20. maja. Otvaranje tendera je 3. maja, tender za drugu fazu radova koja podrazumeva sve zanatske radove, fasaderske radove i kompletno sve unutrašnje radove, tako da se iskreno nadam da bi izvođač za drugu fazu radova trebao da otpočne sa njima negde oko 20. maja. Iskreno se nadam da će do nove godine to biti završeno, tako da ćemo tada imati završen objekat Omladinskog kulturnog centra. Omladinsko-kulturni centar imaće bioskopsku i pozorišnu salu, galeriju i biblioteku, nekoliko kancelarija za razna omladinska udruženja, ali i za pojedine službe lokalne samouprave. Njegova površina biće 1800 kvadrata. Jedna velika zahvalnost Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije, koje i ove godine opredelilo 25 miliona za drugu fazu radova, što uz 20 prošlogodišnjih čini 45 miliona ukupno. Ostatak sredstava je obezbedila opština Čajetina u svom budžetu. I sasvim sam siguran da će ovaj objekat biti nešto, jedna nova ponuda koja je Zlatiboru nedostajala u tom smislu organizacije raznih kulturnih dešavanja. Omladinsko-kulturni centar na Zlatiboru, po Đurićevim rečima, doprineće i poboljšanju turističke ponude celog Zlatibora.